furioznom finišu pali su Varteks, Croatia i Osijek. Fešte protiv Croacije 3:1 te Osijeka 3:0 podsjetile su na nezaboravne dane iz 1971. Cijeli Split je tih dana gorio u groznici baluna, živio za svoje Hajduke. Slavio je Dino Rađa, skakao je portir Božo. U godini svojih najvećih uspjeha Hajduk je doživio još jedan. Primio ih je u Vatikanu sveti otac Ivan Pavao II. Bijeli papa koji je među prvima priznao Hrvatsku, zemlju koju je u međuvremenu i posjetio, ostvarivši tako tisućljetna očekivanja hrvatskog naroda, pozdravio se sa svim igračima i vodstvom Hajduka, zaželivši im puno uspjeha u životu i na sportskom planu. Il ministro di San Domino, il presidente, il nostro protettore calciatori tra 8 milioni di squadre europee. Ecco, vengono per mostrare che c'è anche non c'è solamente da Gavria, c'è anche Split. Došli ste da bi rekli da ne postoji samo Zagreb nego i Split. Dobrodošli. Hanno giocato un partito. Dole ste imali koju utakmicu sada? Kako ste došli na to? Stanno preparando per la competizione europea. Europea. Vicino a Pescara. Ah sì, Pescara. Sì. Bene. Dobrodošli. Sì. Hrvati. Hajduk. Centro di attacco. Blagoslov na igrače i na navijače i na obitelji, e anche le famiglie. Famiglie, sì. Providnost Božja. Susret s papom Vojtilom, kojemu su poklonili maketu katedrale Svetog Duje, bio je još jedan moralni podstrek prvotimcima Hajduka da s blagoslovom Svetoga Oca uspješno okončaju sezonu. To je s vama, svjetlom koje svijetli u tami i koje rasvjetljuje svakog čovjeka. Primanje kod vas, vaša svetosti, shvatili smo kao vašu in continuo potporu našoj lijepoj domovini. Hajduk je zahvalio Svetom Ocu Ivanu Pavlu II. Poslanicom koju je Vatikanu prenio monsignor Ante Jurić, nadbiskup Splitsko-Nakarski. Slaveći 13. veljače 84. rođendan predsjednik Hajdukove skupštine gospodin Vinko Kuci biranim riječima se osvrnuo na bogatu klupsku povijest. Gdje se kaže